الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Zaista sva hvala i zahvala pripadaju Allahu subhanahu wa ta'ala. Salavat i selam, neka su na najodabranije Allahovo stvorenje, Muhammeda, sina Abdullahova, oca Kasimova, salallahu alaihi veseleme. Hvala Allahu Želešanu kada nam je pružio mogućnost i čast i sreću da vas ugostimo u gradu Novom Travniku, u srednjem bosanskom kantonu i ovoj našoj zemlji Bosni. U večerašnjem programu glavni imam Medžlisa islamske zajednice u Novom Travniku će vam Fahrudin Efendija Haseri će vam se posebno obratiti, a nakon tog izaslanik našeg muftije Travničkog Alija Efendija Cikotić, pa bi molio malo da pričekate na to obraćanje. A sad bi zamolio brata Semina da nam barem nešto od onih naših, kažu, novotravničkih, odnosno naših bosanskih halal ilahija ili sevdalinki zapjeva ili prouči.